Ne, ne, ne. Kaj, da se namestim sam. Pun buvljak, gaće iz Kuala Lumpur. Pa što me unakazi, čoveče? Gladiola me zovu, Gladiola. Aha, znam ja vas. Gde je to nestala žena koja mi je popila mozak? Ma pa mi se trajice. Neka crka. Živeo drug Tito. Živeo! Sumnur! Psi laju, vetar nosi. Subotom u 20 časova.